Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Pred vama je novo izdanje emisije Bosna i Hercegovina danas. Iz sadržaja izdvajamo. Poljoprivredni proizvođači Posavskog kantona koji su na 4 punkta blokirali puteve ukloniće blokade u Domaljevcu i Odžaku. Do prvih uplata podsticaja za 2014. godinu ostaće na blokadi u blizini graničnog prelaza Orašja. Poljoprivredni proizvođači Posavskog kantona koji su na 4 punkta blokirali puteve ukloniće blokade u Domaljevcu za 2014. godinu ostaće na blokadi u blizini graničnog prelaza Orašje. Njihovi zahtjevi su početak isplate podsticaja za 2014. godinu, rješenje za podsticaje iz 2012. te program podsticaja za 2015. godinu za ratarsku proizvodnju te naknadu šteta od poplava. Na nama je da čekamo potez vlade da vidimo šta će uraditi. Oni su obavješteni o svim našim potezima, svim našim zahtjevima. Evo, još jednom ću ponoviti zahtjeve. Znači, tražimo hitnu isplatu 2014. godine, isplatu poca za 2012. godinu koji je ostao dug od nekih 500.000 maraka, izmjenu i dopunu programa koji je direktno štetan za županiju Posavsku, gdje su nam umanjeni za 30% poticaj. S obzirom da smo bili poplavljeni, smatramo da bi to trebalo još nas pomoći, a ne nas gurati u veću dubiozu.